Možete mi se predstaviti vaše ime i prezime? Vezić Faruk, demobil sam borac. Evo ovako, možete li mi reći koji su vaši zahtjevi? Zahtjevi su naši neispoštovani, za 7 mjeseci nismo dobili. Dobro, ali koji su? Možete li mi citirati šta ste tražili od vlade? Tražili isplatu za ostali naknada i ovo što nas sledi redovno. Dobro. S kim ste razgovarali? Razgovarali smo, samo nas je primio premijer Galijašić, niko više nam se odazvao ništa. I šta vam je rekao na tom sastanku? Rekao da on ima za svoj kanton Zeničko-Dobojski ima 450.000, ovo ostalo federacija milijon mora da da. Dobro, i jesu li vam uplatili iz vlade na račun? Nisu i danas dan, federacija nije uplatila i danas dan protestujemo od nove godine sve do danas. Dobro, jeste li i s kim razgovarali Sarajevskog kantona? Nismo. Dobro, šta ćete dalje poduzeti? Pa isto. Danas čekamo odgovor, zasjedaju danas na sjednici pa da vidimo šta će... Ko zasjeda? Pa vlada, federacija. Savez, demobilisani boraca zasjedaju. I dalje nastavljate štrajkovati? Jel samo ovdje ispred vlade ili poduzimate nešto više? Poduzimat ćemo veće mjere. Za sad je pred vladom, a bit će i veće. Kao na primjer šta? Šta je veće tu? Pa veće će biti autoput opet, ali samo nas mogu pobiti, ništa drugo. Da nas sklonu, više nas neće skloniti. Sigurno. Recimo, hoćete li ikakvu tužbu podnositi protiv vlade? Hoćemo. To ćemo poslije opcije. Protiv koga? Protiv ovih što nas zastupaju, što se ne odazivaju. Protiv vlade, federacije, po zakonu i sve idemo. Niko ne stoji za nas, što god tražimo, niko nas ne zastupa. Dobro, hvala.